Hvala. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobro večer svima. Dopustite mi najprije da uputim čestitke i zahvalim se organizatorima ovog svojevrsnog festivala fotografije u Makarskoj. Najnovih dana imali smo priliku vidjeti niz izložbi fotografija, počevši od one na kojem su nam predstavljeni radovi Toše Dapca, barda, da tako kažem, hrvatske fotografije pod imenom Put mora, Dalmacije i Primorje, do ove na koje je predstavljen izbor fotografija našeg Makaranina, Nikše Antoninija, poetskog naziva Utiha. Utiha je riječ koja označava tihu luku i bonacu, smira ili kako bi mi još rekli kalmo vrijeme. Ime izložbe kao da je odredilo i njezin sadržaj, premda baš i nije, ako se pogledala središnja fotografija. Autor izložbe bili su pred izazovom nepreglednog albuma, obilnog korpusa fotografija, prostranog i raznovrsnog opusa koji se kreće u širokom rasponu od priobalnih pejzaža do dramatičnih satnih fotografija i s druge strane očekivano velikog interesa makarske javnosti, što je razumljivo s obzirom na Nikša Antonini dijete ovog grada, da je u ovom ambijentu rastao i razvijao se, upijajući svu njegovu ljepotu. Obitelj Antonini živjela je na rivi u Makarskoj iznad Kina, na posljednjem katu nekadašnjeg samostana Filipina. Stoga me ne čudi izbor motiva prvih Nikšinih fotografija. Njegov prvi pogled bio je svakako onaj na Makarsku luku i Sveti Petar. Scenografija tog živog teatra mijenjala se sukladno godišnjem dobu i meteorološkim prilikama. Taj njegov prozor bio njegov prvi zaslon. Pogled kroz pravilne staklene bloke njegove prve fotografije. Pogled kroz staklo na more, koje je kao da je posuto zlatom i srebrom i na Hvar i Brač te naše velike brodove. Kasnije je došla ta magična sprava. U ruke mu je došao fotoaparat i sve ono što je u godinama djetinjstva okupiralo njegovu pažnju i poticalo maštu, bilo je jednom moguće zabilježiti za sva vremena. Drugi dio priče je nastao u dubini fotolaboratorija. Magija se dogodila u mraku, uz miris razvijača i fiksira, pod škrtim svjetlom tamno crveno žarulje, tamo je nastao prvi negativ, i tu je prvi put drhtavim rukama pod projektor stavio fotoosjetljivi papir. Nije to bilo kao danas s ovim digitalnim fotoaparatima. Sve što se kasnije događalo Nikši Antoniniju, manje ili više poznato. Od ulaženja u složeni proces eksperimentiranja i istraživanja prvih izložbi, sudjelovanja u obnovi fotokluba Osejava, objavljivanja prvih fotografija u Makarskoj, odlazak u Zagreb, status freelancera, urednički posao u radničkim novinama, suradnje u tjednicima Slobodna Hrvatska, Hrvatski tjedni, Dom, Školske novine itd. Zaposlenje u Zagrebačkom uredništvu Slobodne Dalmacije, sve do kobnog leta zrakoplovom 3. travnja 1996. godine. Danas imamo sjećanje na njegov osebujni lik i karakter, na stvaralačku strast, imamo nagradu Hrvatskog novinarskog društva s njegovim imenom, imamo ovu izložbu, imamo primjer koji valja slijediti. Ja bih samo htjela reći da mi je veliko zadovoljstvo Nikšine fotografije ovdje. Nikša ne samo da je bio odličan fotograf, nego i jako kvalitetan umjetnik. I nadam se da u ovom opusu da se prepoznaje ta njegova umjetnička kvaliteta, dakle ne samo ona na obrazku. Hvala vam svima što ste došli u ovako velikom broju. Potom se nastavlja u Kafe Bar Jeti nakon ovoga, gdje imamo neplaniranu izložbu Meta Lutana. Tako da,
Eto, hvala što ste došli i nadam se da se vidimo posle vikenda.